Dušan Marjanović, vi gledate još jedan sportski pregled na Happy televiziji. Košarkaši Partizana gostuju u Barseloni u meču 29. kola Evrolige, duel počinje u 20 časova i 30 minuta. Partizan se nakon poraza od Milanske Olimpije prethodne nedelje nalazi u veoma teškoj situaciji pred poslednjih 6 utakmica regularnog dela sezone u Evroligi. Crnobeli se nalaze na 11. poziciji sa istim skorom kao Valencija, koja zauzima 10. mesto i trenutno drži poslednju kartu za plasman u play-in. Neuspehom u Milanu, Partizan je ostao bez gotovo ikakve šanse za direktan plasman u play-off, tako da će svoj put ka doigravanju morati da izbori na teži način. Dobra veza Partizan je da od poslednjih 6 mečeva 4 igra na domaćem terenu, te da će u jednom od gostovanja putovati u Berlin na duel sa poslednje plasiranom Albom. To bi trebalo da predstavlja veliku prednost za ekipu Željka Obradovića u odnosu na konkurente, imajući u vidu činjenicu da srpski predstavnik mnogo bolje igra na domaćem terenu. Loša vest je da su osim Albe svi naredni protivnici bolje plasirani od Partizana, te da je prvi meč u nizu gostovanje drugoplasiranoj Barseloni, kojoj je pobeda neophodna kako bi zadržala prednost u odnosu na konkurente. Košarkaši Crvene zvezde dočekuju ekipu Makabija od 19 časova u meču 29. kola Evrolige. Crvenoj zvezdi do kraja evroligaške sezone svaki meč je borba za čast i rast samopouzdanja. Makabi se lakta za što bolju poziciju u play-inu. Tim Janisa Sviropulosa je u negativnom nizu od 4 poraza i nalaze se tek na 16. mestu sa skorom 10-18. Prolazak u play-in je na nivou teorije. Prošle sezone Zvezda pod Duškom Ivanovićem podigla formu u završnici i stigla do klubskog rekorda od 17 pobjeda u Evroligi. Da je postojao play-in sistem, bili bi sigurno članovi. Na beogradskom sastavu je da pruži maksimum i profesionalni pristup iz kola u kolo, pa dokle i to odvede. Samo 4 dana posle velikog boda u 172. večitom derbiju na Marakani i odbranjenog prvog mesta, Partizan je pred svojim navijačima u Humskoj poklekao u duelu s ekipom Napretka. U meču 25. kola Superlige Napredak je u Beogradu prikazao odličnu partiju, potvrdio sve bolju formu i triumfovao nad Partizanom rezultatom 1-0. Informacija da su Kruševljani pobedili brzinom svetlosti je došla do fudbalera Crvene zvezde koji su savladali Niški Radnički na Čajru rezultatom 0-2 u 25. kolu Superlige Srbije i na taj način izbili na lidersku poziciju. U narednom kolu Crvena zvezda dočekuje Radnički 1923, dok Partizan kao gost igra protiv Mladosti. Denver Nuggetsi savladali su kao gosti Miami Heat rezultatom 188 u reprizi prošlogodišnjeg NBA finala. Ono što je još važnije, ekipa koju predvodi Nikola Jokić preuzela je prvo mesto u zapadnoj konferenciji. Nije srpski centar mnogo forsirao u napadu. Ubacio je za njega skromnih 12 poena, šut iz igre 5 od 8, a tome je dodao 14 skokova i 6 asistencija. Na drugoj strani meč je počeo Nikola Jović, ali se nije proslavio u timu sa Floride. Za nešto više od 15 minuta ubacio je samo 3 poena, uz skok i asistenciju. Kod pobednika najefikasniji je bio Michael Porter sa 25 poena i 7 skokova, a pratio ga je Gordon sa 16 i Jamal Murray sa 14. U Majamiju se istakao Adebayo sa 17 poena i 12 skokova, dok je Butler brojao do 15. Nuggets u narednom meču u noći između petka i subote gostuju ekipi San Antonija. Fudbaleri Atletico Madrida plasirali su se u četvrtfinale Lige šampiona nakon boljeg izvođenja penala protiv Intera. Revanš susret završen je 2-1 u korist Madriđana, ali je zbog ukupnog rezultata 2-2 duel morao biti rešen šutiranjem penala. Junak Atletico Madrida i igrač revanš utakmice osmine finala Lige šampiona protiv Intera bio je golman Madriđana Jan Oblak. Slovenac je odbranio 2 penala, čime je podigao samopouzdanje sa igračima u ključnim momentima utakmice. Atletico je posljednji četvrtfinalista ovogodišnjeg izdanja elitnog evropskog takmičenja. Pre tima iz Madrida, mesto među 8 najboljih obezbedili su Bayern München, Paris Saint-Germain, Real Madrid, Manchester City, Arsenal, Barcelona i Borussia Dortmund. Italijanska Serie A ove godine neće imati predstavnika u Ligi šampiona, pre Interove eliminacije Lazio i Napoli su okončali evropski put. Sa druge strane, fudbaleri Borussia iz Dortmunda savladali su PSV rezultatom 2-0 i također se plasirali u četvrtfinale Ligi šampiona. Nakon remija u prvom meču, Borussia je uspela da opravda ulogu blagog favorita nakon velike borbe i dva potpuno različita poluvremena. Gledali ste sportski pregled, ostanite uz Happy televiziju, želimo vam prijatan ostatak dana.